tačke A sa koordinatama 7 i 1 i B sa koordinatama minus 1 i 3 su temeljna osnovice jednakokratnog trougla ABC, pri čemu TMC pripada pravu L x minus y minus 4 jednako 0. Proizvod koordinata tačke C, proizvod koordinata tačke C je, pa dve tačke, od A minus 4, od B 4, od B 6, od G minus 6, od D 7 i nezaobilazno M. Rezultat će biti minus 4. Opada ovo sad i unad. Evo, neka je ovo pravo L, na njoj tačka C sa koordinatama x0 i y0. Ako ta tačka leži na pravoj, znamo da je onda ovaj rezultat i y0 odavde je x0 minus 4. Pa ćemo koordinate tačke C svesti na jednu promenljivu, to je x0 i x0 minus 4. A ovdje, znači imamo trougao A. Koordinate napisat ću ovdje, radi operativnosti. A znamo da su ovi traci jedni. I iz tog uslova, znači ovo je prvi korak sad se priprema, iz tog uslova radimo drugi korak, a to je, ako je ovo bio prvi korak, znači pripremni deo, drugi korak će biti AC, rastojanje od A do C, isto je kao BC prema uslovu za rad. Naravno, rastojanje dve tačke je vama poznato, profesor je to naglasio. Znači x0 minus 7 i y0, odnosno x0 minus 4 minus 1 na kvadrat, to je za AC. Sad koristimo ovo BC. Na x0 minus 1 i y0 minus 1, to je x0 minus 4 minus 3 na kvadrat. Naravno, kvadriranjem nestaju koreni, dobit ćemo, ovdje ćemo dobiti x0 minus 5 na kvadrat, x0 plus 1 na kvadrat, x0 minus 7 na kvadrat. Vama su jednostavne stvari, poznate i onda ovo se poništi, da? I naravno x na kvadrat manje 10x 0 plus 25, x0 na kvadrat 2, x0 plus 1, ovo ćemo poništiti, 12x x0 jednako je minus 24, x0 je jednako 2. Zamjenjivanje ovdje, od 1, dobit ćemo y0 jednako 2 manje 4 minus 2. Prema tome, tačka C ima koordinate 2 i minus 4, a x0 puta y0 jednako je minus 4. Odgovor je to A minus 4. I to.
postavljen za rešavanje, ništa posebno.